Septembar je mjesec novih troškova, svojevremeno period za pripremu zimnice, danas samo pusta želja mnogih građana Srpske, jer njihov novčanik ne može pokriti sve troškove oko planirane nabavke. Političari u Srpskoj već godinama, poput cvrčka u priči, sviraju jednu te istu priču, dok građani Srpske ulažu svaku marku kako bi obezbijedili hranu za predstojeću zimu. Ove jeseni upitna je zimnica, a izgleda da su prognoze proizvođača ipak bile tačne. Na jesen sigurno da nas očekuje jedan manjak naših proizvoda, da će jesenje trpeze, da kažem, biti manje ispunjene iz razloga što imali smo jednu veliku oluju gdje je plastenička proizvodnja skoro pa uništena. U tom začaranom krugu gdje seljak krivi vremenske prilike, a trgovac namete, najveći danak plaćaju građani. Oni koji ubiru plodove iz svoje bašte imaće čime i napuniti tegle, dok će ostali očigledno biti uskraćeni za mirise jesenjih plodova. Pravim paprike, šarenu salatu i tako to. Da li se isplati praviti zimnicu? Pa ja imam svoje domaće. A onaj ko kupuje, je li njemu skupo to? Pa dobro, je skupo, ja šta je, kako nije. Mislim da se isplati. Bez obzira na cijene? Bez obzira na cijene, koji ima povrće kuće, isplati se. Koji ima povrće, a ko kupuje? Je, to je pa malo drugo. Pekla sam rogu, kuvala paradajz svoj, imala nisam kupovala. Jer je skupa priprema zimnice? Pa nije, kad imaš svoje u bašti, a kad kupiš, normalno da kupim ulje, sirće, esenciju, ali imam svoj bijeli luk ako treba, imam svoj kupus, svoj papriku i ne košta me toliko. A koliko košta kada to sve morate da kupite, voće pa? O, to je ogromno, to će slabo ko ove godine ispremiti. Slika kvantaške pijace na pragu jeseni sumornija nego vremenska prognoza. Roba je tu, domaćica tek poneka, pazare mahom nakupci, a cijene paprene. Gajbica paprike crvene od 10 kg košta od 20 do 30 maraka. Vrećica paprike žute od 5 kg je 6 maraka. Gajbica paradajza od 10 kg košta 10 maraka. Paket patlidžana od 15 kg je 19,5 maraka. Vrećica mrkve od 5 kg iznosi 12 maraka, a gajbica šljiva od 10 kg košta 18 maraka. Na zelenoj pijaci nešto drugačija slika. Mušterije mahom razgledaju, manje pazare, kupuju samo neophodno, kažu prodavci, jer što bolji kvalitet, to jača cijena. Žuta paprika, 3 marke, ona bolja klasa, a roga je od 4 do 5 domaća. Paradajz koliko košta? Pa paradajz, ova ima crveni, on je malo pojeftinio, može se naći recimo 3-3,5 marke, a roza se kreće od 4 do 4,5. Cijena patlidžana? Patlidžan je 2,5. Mrkva? Mrkva je 3. Za one koji ne vide računicu u pripremi, domaća zimnica u teglama i flašama već ih čeka na pijaci. U konačnu cijenu uračunat je i uloženi trud. Džemovi su 10 maraka, slatka su 10, jedino je slatko od šljive u kreču, to je 12, aronija je 10. Cijena ajvara kakva će biti ove godine? Mislim da će biti 15 maraka. Prošle godine je bilo 13. Zašto će poskupiti? Pa ne ima skupa paprika, nema kvaliteta. Poskuplo ulje, poskupio šećer, tegle sad marku 20, ova obična. Na trgovinskim policama gotova zimnica je već uveliko u ponudi, a cijene primjetno veće u odnosu na prošlu godinu. Tegla ajvara košta od 4,5 do 12 maraka, džem je od 5 do 10 maraka, tegla cvekle od 2,5 do 4 marke, kiseli krastavci su od 3,5 do 5 maraka, kisela paprika košta od 2,90 marke do 4,5 marke, a šarena salata iznosi od 2,90 marke do 4 marke. Dani komad, to je slika realnosti u Srpskoj. Građani više ne kuju planove, a već odavno kupuju na komad, a o zimnici mogu samo da sanjaju.